Za predsjedničke i parlamentarne izbore u Srbiji odazvali su se i građani Republike Srpske koji imaju pravo glasa. U Generalnom konzulatu u Banja Luci od ranog jutra redovi. Glasači priželjkuju nastavak trenutne politike. A ja se radim da pobedi Aleksandar Vučić. Iskreno, to iz duše. A naravno, svaki glas je važan, zašto da ne? Vidim da nas ima i baš mi je drago. Nisam ni očekivala red ovdje. Svaka čast. Očekujem da nastavi Srbija ovako u kontinuitetu. Očekujem sve teče ovako kako je do sad išlo. Mislite li da glasovi iz Republike Srpske, odnosno BiH, mogu uticati na konačan ishod? Pa mislim da mogu. Zato sam tu. U Generalnom konzulatu Srbije u Banja Luci glasao je i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je čestitao svim građanima Srbije izborni dan. Ovdje sam glasao kao državljanin Srbije, koristio svoje pravo s uvjerenjem da će Srbija sa svojim demokratskim kapacitetom nastaviti da jača, nastaviti putem razvoja, stabilizacije mira, stabilizacije ukupnih regionalnih odnosa, ekonomskog prije svega jačanja, to znači jačanje standarda, jačanje infrastrukturnih projekata, dobroj saradnji sa Republikom Srpskom koju smo stvarili i da ta Srbija koja je jaka, demokratski, ekonomski, socijalno i politički, svakako je naš bazični interes, naš koji živimo ovdje u Republici Srpskoj, u želji da Srbija nastavi da bude upravo taj faktor i da u tom pogledu apsolutno sa dobrom voljom i sa radošću sam izašao i glasao. Dodik smatra da bi svi građani trebalo da dobiju automatsko državljanstvo Srbije, na čemu će se on zalagati, a vjeruje da će poslije današnjih izbora u Srbiji biti nastavljena odlična saradnja sa Srpskom. Na glasačkom mjestu u Banja Luci bio i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, kao i lider PDP-a Branislav Borenović. Ovi izbori u Srbiji koji se danas obavljaju su važni i za ove činjenice koje sam rekao malo prije. I mislim da će Srbija dobiti jednu stabilnu vlast koja će biti sigurnim, bit će vođena sigurnim putem u saradnji sa Republikom Srpskom kako smo i do sada imali i sa ukupnim svojim okruženjem. Davaće ton ukupnim političkim odnosima na prostor Balkana i šire. Ja se nadam da građani Srbije su jedini oni koji mogu da kaže kako glasali. Od prije godinu dana sam državljanin Srbije, imam pravo da glasam, iskoristiti to pravo. Danas je Srbija najvažniji politički, ekonomski i bezbjedonosni faktor na zapadu Balkanu, u ovom dijelu Evropi, to će biti u narednom periodu, ja sam to ubijeđen. I veoma je važno da Srbija ostane i bude jaka, jer to znači jaka Republika Srpska. Možemo reći da je duplo veći broj prijavljenih birača u odnosu na prethodne godine. Izborni proces teče u najnormalnijem, odnosno u redu. Biračko mesto je otvoreno tačno u 7 časova i kao što vidite, interesovanje građana je veliko. Malo nam je trenutno sada gužo, ali tako je od 6:30 ujutru. Na biračkom mjestu u Doboju također veliki odziv građana. Glasali su gradonačelnik Boris Jerenić i Sanja Vulić, poslanik u predstavničkom domu parlamenta BiH. Vjerujem i siguran sam da politika stabilnosti, mira će pobijediti. Ono što mogu slobodno reći u nekom proteklom periodu od, da kažem, poplave nesretne 2014. imali smo konstantnu pomoć i vlade Srbije i predsjednika Vučića i siguran sam da će to se nastaviti u narednom periodu. Glasala sam i pozivam sve građane Republike Srpske sa pravom glasa, sa državljanstvom Srbije da ispune svoju građansku dužnost, jer Srbija je naša matica, Srbija je naša stabilnost i sa Srbijom imamo budućnost, tako da i te kako je bitno i važno da se držimo svoje matice. Glasala sam, obavila dužnost, podržavamo Srbiju naravno. Pa oni koji imaju neku vezu sa Srbijom svakako da je bitno da izađu i da izraze neku svoju stavove, mišljenja i tako dalje. Biračka mjesta su otvorena do 20 časova, za glasanje je potreban važeći identifikacioni dokument Srbije, odnosno lična karta ili pasoš Srbije. Pravo glasa imaju građani sa državljanstvom koji su 12. marta u diplomatsko-konzularnim predstavništvima Srbije podnijeli zahtjev za upisivanje u birački spisak.